Sa protesta koji je organizovan zbog ocjenjivanja i vrednovanja maturskog ispita za gimnazije i stručne škole, poručeno je da je poslednji čas da se nešto konkretno uradi i donesu prave odluke kako bi se krenulo sa revitalizacijom obrazovnog sistema. Prosvetni radnici okupljeni u strukovnim udruženjima i nevladine organizacije koje se bave zaštitom ljudskih prava, posebno djece, mladih i roditelja, organizovali su danas u 13 sati ispred Ministarstva prosvjete protest zbog ovogodišnjeg postupka ocjenjivanja i vrednovanja maturskog ispita za gimnazije i stručne škole. Protestu su prisustvovali članovi Komisije za ocjenjivanje maturskog ispita maternjeg jezika i književnosti ispitnog centra koja je utvrdila nepravilnosti. Ovim protestom poručuju da ne pristaju na to da prepisivanje postane pravilo, da se hitno ispitaju postupci nadležnih i traže društvo znanja. Ocjene nisu važne, ali jeste put do njih. Ne prljajmo ga. Jedna je od poruka sa današnjeg protesta. Kako kažu, svjesni su na šta su više puta ukazivali prethodnih godina, da su propusti organizacije eksterne provere znanja i maturskog ispita postojali do danas, ali činjenica je da su ove godine dostigli vrhunac. Ne želim da prihvatim da naša djeca, baš kao i njihovi roditelji, nisu svjesni i ne dobiju takvu poruku da u ovom društvu se njihovo znanje neće vrednovati, odnosno da će njihovo prepisivanje u ovom konkretnom slučaju biti dopušteno. Takođe, ne želim ni da prihvatim da živim u društvu u kojem prosvjetni radnici nisu ti koji donose odluke, koji daju ocjene i koji su jedini ključni za to. Ne možemo se igrati jer su to vrlo ozbiljne stvari i mislim da je upravo ovo što se sada desilo i ovo što se negdje pokazalo u malome sve ono sa čim se naš sistem ocjenjivanja pravosudno i sistem obrazovanja u Crnoj Gori suočava. Krsto Vuković, direktor Srednje mješovite škole Danilo Kiš, poručio je da od osnovnog državnog tužilaštva u Rožajama i Ministarstva prosvjete traže da hitno saopšte ko je odgovoran za propuste organizaciji i grubo kršenje nadležnosti pri eksternoj proveri znanja učenika 9. razreda osnovne škole iz predmeta matematika koja je trebalo da bude održana 20. aprila. Želim da saznam i to pod hitno, ko su ti članovi u komisijama, u novim komisijama, ko su te kolege koje su se usudile da uzmu testove u svoje ruke. Bilo bi zaista pošteno i krajnje profesionalno, ako već do sad to nismo mogli da dobijemo, da čujemo danas u formi odgovora na ovaj naš protest, da nam se kaže, evo profesori, mogu da nas oslovi i kako god hoće na drugi način, pošto smo djelovanjem i nedjelovanjem mnogih ljudi u obrazovnom sistemu Crne Gore dovedeni do nivoa omalovažavanja i poniženja, nažalost, da nam kažu ko su ti ljudi. On je u ime kolektiva Srednje mješovite škole Danilo Kiš kazao da danas podnose ostavke na mjesto test administratora i koordinatora, sve do momenta dok ih ne uvjere da ovaj proces ima smisla, legitimitet i svrhu. Mi ne pristajemo dalje da obavljamo posao radi u pro forme, radi nekih drugih, radi donosioca odluka koji će mijenjati odluke iz dana u dan. Želimo da se poštuje zakon, da se poštuje profesionalni integritet i moralni integritet i učenika i jer ovdje je dosta učenika, nekog više hiljada učenika koji su pošteno odradili svoj posao. David Vukićević iz NVO mreža za omladinski aktivizam kazao je da je sistem pokazao svoje slabosti i potrebu za neodložnim suštinskim promjenama. Poručujemo im da se ovakvi obrasci ponašanja ne mogu i ne smiju tolerisati, jer budućnost svake države počiva na mladima. A društvo u cjelini treba da se potrudi da mladi kroz obrazovni sistem usvoje vrijednosno prihvatljive obrasce ponašanja,